Pokret obnove kraljevine Srbije traži da se u Srbiju uvede sistem koji će građanima omogućiti da putem interneta izvrše uvid u državni budžet, kao što je to urađeno u Sloveniji. Pok smatra da se građanima mora obezbediti jednostavan uvid gde i kako se troši novac iz budžeta koji oni pune na ime poreza i drugih dažbina. Kako kažu, na taj način omogućava se uvid u trošenje svakog dinara iz budžeta na državnom, opštinskom i regionalnom nivou. To je i najbolji način da građani kontrolišu vlast, što i jeste osnovni princip demokratije, poručuje POKS.